Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Molimo uzvišenog stvoritelja tebareke ve teala da nagradi našu braću koju se potrudili da urede ovu lijepu školu, školu Kur'ana, jeli će u ovim prostorijama, znači, biti, ljudi će biti poučavani Allahovoj knjizi, što je najveća odlika čovjeku, jer su najbolji oni koji se pouče Kur'anu i koji druge poučavaju Allahovoj objavi. I da zahvalimo našim domaćinima na njihovom gostoprimstvu koji se ovdje prilično pozahmetili dok su uredili ove prostorije da biste vi mogli danas ovdje boraviti. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala od ljudi traži da čine dobra djela. I jedino što će čovjeku koristiti na sudnjem danu jesu njegova dobra djela i ono što učini radi svoga gospodara. Mnogo ljudi zbog svoga neznanja smatra da će se to nekako preklopiti na sudnjem danu i da će to nekako proći. Sve će to biti hajr. Lijepo je da čovjek ima lijepo mišljenje o svome gospodaru, definitivno. Međutim, čovjek je dužan da radi dobra djela i da se trudi. Prošao je poslanik, sa osvrame, pored kabura, kako bilježi imam Tabarani u svome srednjem mođemu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, prošao je pored kabura, pa je upitao čiji je ovo kabur. Kažu kabur tog i tog. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallame, dva rekiata ovom čovjeku u kaburu su draža nego preostali vaš dunjaluk. Da klanja dva rekiata, to mu je draže nego globus koji ti ispred sebe vrtiš i okrećeš. Znači, cijeli dunjaluk. I imam Ibn Ređep el-Hambeli spomio svome djelu Taif al-Ma'arif od skupine učenjaka iz prvih generacija da su smatrali da je ljudima u kaburu najveća želja da iziđu na dunjaluk, da klanjaju dva rekiata i da se ponovo vrate nazad. To iz razloga što ništa ne može čovjeku koristiti u kaburu kao što mogu koristiti djela dobra koja čini. Iz toga je vjernik razuman i nastoji iskoristiti svoje vrijeme. Jer je u vjerniku hajr. I ako još svoje vrijeme iskoristi na optimalan način i koristan, onda taj hajr dobija posebno, to dobro pri njemu dobija posebnu dimenziju. Jer kada vjernika nestane na ovome svijetu, nestaće i dobra. Uzvišeni Allah će presudnji dan poslati blagi vjetar koji će uzeti duše vjernicima. I na zemlji će ostati najgora stvorenja i nad njima će nastupiti sudnji dan. Jer kad nestane vjernika sa zemlje i kad uzvišeni Allah ne bude obožavan na zemlji, tada neće koristiti, znači, ni ova zemlja, pa će uzvišeni Allah uništiti. U prašinu je pretvoriti. I sve što će se dešavati, znači, jel tako, pred sudnji dan. Nema vrijednosti bez mu'mina. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, neće nastupiti sudnji dan dok se na zemlji jer ne prestane izgovarati la ilaha illallah.
Pa kad se prestane, onda je to znači zrelo za sudnjeg dana, jer su na zemlji ostala najgora i bit će najgora stvorenja. Uzvišeni Allah kaže za Firauna: Fema beket alejhimu sema'u wal ard. Kaže, njih, njega i njegovu svitu nisu oplakivali nebesa i zemlja. Nebesa i zemlja nisu oplakivali Faraona. U jednom hadisu koga bilježi imam Tirmiziju, danas Ibn Malika, se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog vjernika da nema dvoje vrata. Ovaj hadis znači nije vjerodostojan. Nema ni jednog vjernika da nema dvoje vrata, vrata kroz koja mu se spušta opskrba i vrata kroz koja se dižu njegova dobra djela. Pa kad vjernik presele, kada vjernik preseli, ta ga vrata oplakuju. Potom je proučio ovaj ajet. I njih nisu oplakivali nebesa ni zemlje. Ali je ovo došlo, ovaj smisao je došao od Ibn Abbasa, kod Abda ibn Humejda, i došao kod Ibn Munzira, i došao kod Imam al-Bejheqa, Ibn Džerira Tabera i drugi, da je Ibn Abbas govorio: vjernik ima vrata kroz koja mu se spušta opskrba i dižu se njegova djela. Pa kada preseli, ta ga vrata oplakuju, nebesa ga oplakuju, a i zemlja, mjesto gdje je činio seđdu, kada primijeti da jednoga dana nema tog čovjeka više da čini tu seđu na tom mjestu, kaže, oplakuju ga. Oplakuju, znači, nestanak i odlazak vjernika. Potom kaže Ibn Abbas, a kaže Firaun i njegovi pomoćnici nisu imali dobrih dijela na zemlji, pa ih nije imalo šta oplakivati, ni nebesa, ni zemlja. Naprotiv, radovali su se njihovom odlasku. Jer kada čovjek, vjernik, ode sa dunjaluka, to je šteta za dunjaluk i za ljude. Za razliku od pokvarenjaka i griješnika i nevjernika koji kada ode, to je korist za čovječanstvo. Došlo u hadisu Ebu Katade, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada je vidio dženazu da se pronijeli, kaže, ili se odmorio ili su se odmorile. Pa kaže Allah poslaniče, šta znači te riječi? Kaže, vjernik kada umre, odmori se od dunjaluka i dunjalučki nedaća i problema kojima se susreće. Vjernik kada umre, nakon smrti sve je za njega bolje i ljepše. Pa i u onoj zatvorenoj tamnoj rupi, koja se zove mezar u kojoj je pokopan, tu mu je ljepše nego na ovom dunjaluku. Kad odeš dole, nema više nikakvih nedaća. Nema više produžavanja vize. Nema više mijenjanja pasoša. Nema više pisama, dolaze ti svaki dan iz komune, ti dolazi, za glavu se pata šta je ovo, kakvi su ovo pozivi, šta je. Nema više da te neko guli tamo nekakvim novim osiguranjima, nekim nametima, nema nikakve više nedaće. Ti si u hajru i u bereketu, ti si ispit položio kako treba, ušao si u kabur, prva stanica ahireta i nakon toga sve što slijedi za vjernika je lakše. Iako se čovjek boji, je li tako, kada me stave u mračni mezar i zatrpaju me zemljom i odeše i niko više o meni, znači, niko me ne spominje, niti mi ko može pomoći. I s pravom treba da se boji. Ali se trebaš bojati ovdje da radiš dobra djela i da se pripremaš. I ako se budeš bojao ovdje, nećeš se bojati tamo. Jer uzvišeni Allah azuđel neće vjerniku spojiti dva straha. Koga se je bojao na dunjaluku, neće ga se bojati na ahiretu. A obratno isto vrijedi. Ko je bio siguran od Allaha na dunjaluku, neće biti siguran na ahiretu. Ili kaže, su se odmorili. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dalje u hadisu, ili su se odmorili drugi od njega. Čovjek griješnik kada umre, od njega se odmore i ljudi, zemlja i živa i mrtva priroda, sve se od njega odmori. Pa je čovjek, znači, vrijedan shodno svojim djelima koja čini. Mudžahid ibn Džebr, učenjak iz
generacije tabina je govorio, kada umre učen čovjek, kaže, njega oplakuju nebesa i zemlja 40 dana. A Muavi ibn Kurra je govorio, radijallahu anhu, kaže, mjesto gdje je čovjek obavljao seždu, plače za njim kada umre. A kaže, naspram njega u istoj ravnini, kaže, na nebesima, na nebesa plaču. Zatim čovjekom, vjernikom. Pa je ponos čovjeka u njegovoj vjeri, u njegovom imanu. I ljudi često upadnu u jednu šejtansku zamku. Prolazeći kroz dunjalučka iskušenja, snađe ga ovo, snađe ga ono, da zaboravi vrijednost sebe, odnosno svoje vjere. Sve što si izgubio od dunjaluka, ostalo ti je najbitnije, a to je tvoja vjera. I vjera kada ostane pri čovjeku, ništa nije izgubio. Jer bez svega se može osim bez vjere. Vjera je jedina stvar bez koje čovjek ne može na dunjaluku. A drugo sve može podnijeti. Imam Hakim je zabilježio sa dobrim lancem prenosilaca da je Omer jedne prilike radijallahu anhu krenuo prema Šamu. I sa njim je bio Tarik ibn Šihab jeste. I bio je tu sa njima Ebu Ubejd ibn Džarah. Pa su išli, došli do jedne močvare. Omer sišao sa deve, skinuo papuče, zavezao ih kanapom, okačio ih sebi ovrat i devu za kanap i preko močvare. Kaže mu Ebu Ubejde, vladaru pravovjerni, kaže, požuri. Požuri, kaže, da te ne vide ovi mještani ovdje, ako te vide kako ideš, kaže, pade halifa i pade institucija halife. Omer ide preko močvare, zavrnuo odjeću, nogavice i ide preko. Pa mu kaže Omer, Ebu Ubejde, kaže, ja sam očekio da bi to neko drugi mogao reći, a ne ti. Kaže, mi smo bili najponiženiji narod, pa nas je, kaže, Allah uzdigao islamu. I kaže, kada budemo ponos tražili mimo islama, Allah će nas poniziti. Pa je Omer ovdje ukazao na bitnu činjenicu. A to je da čovjek, on je vrijedan kod Allaha koliko su vrijedna njegova djela. A ne kako ga ljudi vide. I koga na tom putu uspore njegova djela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Neće ti koristiti to što je neko bio. Kaže, znam ja, efendija, sve to razumijem. Ali moj dedo je bio hafiz. On nije tako pričao. To što tebi tvoj dedo hafiz, u što ja ne vjerujem nikako, nije nikada rekao da ti trebaš staviti mahramu na glavu. To nije dokaz da ti možeš hodati gologlava. Je li tako? Neće ti pomoći dedo i njegov hifz ako ti budeš bila, je li tako? Ako sretneš gospodara, a on srdit na tebe. Čovjeku ne može pomoći nego njegova djela. Jedan dan me izlazim iz džamije, jedan me dedo zaustavi, kaže, mogu li te nešto pitati? Pa rekao, pitaj. Kaže, imam ja, kaže, brata. Bio je Jehovi svjedok. Kaže, preselio je. Umro je. Ima li, kaže, njemu spasa? Ali on priča, znači, očajnički. On traži, imam osjećaj da bi volio da mu neko kaže, ima nade za njega, nego što očima može pregledati. Ima li, kaže, nade za njega? On je, kaže, vjerovao u Boga. On je bio vjernik. On je vjerovao na način kako je smatrao da treba vjerovati. Ima li, kaže, za njega nada? Nažalost, ponekad moraš čovjeka razočarati. Ne možeš mu upakivati, upakovati ti mogu nešto što se može upakovati, smije upakovati. I to ti trebam upakovati, jel tako, da čovjek ne bude obeshrabljen i slično tome. Međutim, ono što se ne može upakivati, ne može. Kad bi se iskupili svi poslanici i vjerovjesnici,
preko 120.000 njih, što je bilo. I da mu jedan glas čine šefat kod gospodara uzvišenog. To je Allahu sunnet koji se ne mijenja na zemlji. Tu promjene nema. Pa je uzvišen Allah ukorio Nuha, ali islam zbog njegovog sina. Innehu amelun gajru salih. On je pokvarenjak. Ja te savjetujem, Nuh, nemoj tražiti ono što ne znaš. Nema pomoći. Tako i po pitanju ljudi koji su preseli, a nemaju pri sebi šta? Čovjek koji preseli, za njega nema nade ako je preselio, a nema pri sebi šta? Nema pri sebi osnovu imana. Nema pri sebi osnovu imana. Jer čovjek može preseliti na velikim grijesima, može preseliti na malom kufru i na malom širku. Kod uleme koja kaže da mali širk može biti oprošten bez teobe i da ne mora čovjek biti nužno kažnjen za mali širk kao za veliki, vječno, jel? Čovjek koji preseli, a ima pri sebi osnovu imana, bio je, znači, u krugu islama. Bio je šta? Musliman. Za njega ima nada. Uzvišeni. On je vezan za Allahovu volju, njegovo htijenje. Ako hoće, oprostit ćemo, ako hoće, kaznit će ga. Bez obzira s koliko grijeha da ga sretne. I bez obzira kakvi ti grijesi bili. Bez obzira kakvi grijesi bili, ako nisu došli do stepena nevjerstva, možemo biti oprošteni. I ima nade za njega. A nada postoji definitivno da neće vječno boraviti u vatri. Jel u redu? Ako uđe u vatru, neće vječno u njoj zato što imao šta? Osnov, on je muvahid. On je muvahid. E zbog tog tevhida on će izaći. A hoće li ući u nju? Ha. Pio alkohol i radio kamatno i bludničio i radio i imao osnovu tevhida. Mora li u džehennem? Bar malo. Ne mora. Ne mora. Ne mora. Ne mora. Dok je čovjek, dok su grijesi u pitanju, uzvišeni Allah, njegova volja, njegova milost je široka i može oprostiti kome želi, ali ko je taj ko zna da će mu uzvišeni Allah oprostiti kad je žena u džehennem ušla zbog mačke? Ko je taj ko može garantovati da kaže, pa ja ću zbog kamate koju koristim, ili zbog, ne znam, drugog nekakvog velikog grijeha, ja ću, bit će mi oprošteno. Pa je bitno čovjeku, najbitnije da preseli teohidu, da ima, znači, osnovu teohida, a sve što ima više od toga je bolje, jer je veća mogućnost da uđe u dženet bez polaganja računa. I zato žalosno je da gledamo ljude, bolje kazati da postoje ljudi koji živi svoj život i nikada nije osjetio slasti svoga islama. On dolazi možda i u džamiju i klanja, možda izgleda i njegova spoljašnjost ukazuje da je musliman, ali nikada nije ostio slast islama. Nego je musliman onako mehanički. Dođe u džamiju, iziđe iz džamije i živi život, ali nije ostio ljepotu islama. Toga je prošlo veliko dobro. U njemu je hajr to što radi, to što čini definitivno, međutim, da čovjek ne osjeti slast i ljepotu islama, veliko dobro je izgubio na dunjalu. Da osjeti ponos što je musliman. Kako je uzvišeni Allah počastio vjerom koja rješava sve njegove probleme i sve njegova pitanja.
Neka nam neko kaže imam pitanje, ne može ga vjera riješiti. Neka mi neko kaže ima nešto u šerijatu, ne može se definisati. Mi ti kažemo, sve što spomeneš na dunjalku, od sada do sudnjeg dana i prije toga i kako hoćeš, sa jednom od pet riječi mi to definišemo. Ili je vađib, ili je sunnet, ili je mubah, ili je mekruh, ili je haram. Šta god, spomeni šta hoćeš. Mikrofon, sahat, telefoni, auta, radna mjesta, šta hoćeš na zemlji s jednom. Allah objavio šerijat s pet riječi i definišeš dunjaluk cijeli. I nikakvi nejasnoća nemaš po pitanju. I čovjek nakon toga donosi slast ili potu islama. Takvog jednog vjerozakonika koji te uči kako ćeš spavati, kako ćeš jesti. 20 i nešto sunneta ima kada je u pitanju jelo. 20 sunneta možeš primijeniti prilikom jela. A šta mislite onda o krupnim, to je udovoljavanje prohtjevima? Šta mislite onda o vrijednim, krupnim stvarima koji se tiču ljudskih života, njihove časti i tako dalje? To je ta ljepota dina koju čovjek mora osjetiti da osjeti slast, ljepotu imana. A to može najbolje učeći svoju vjeru. Da zna šta, jer čovjek koji ne zna šta je islam, dok mu neko postavi pitanje, jel tako, pitanje koje je malo škakljivo, on se već zbunio. Došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu anhu, koga bilježi Ibn Hibban u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la tentufu shay fa innahu nurun lakum yawm al-qiyam, kaže nemojte čupati bijele dlake, to je, kaže, svjetlo vama na sudnjem danu. Kaže neće čovjeku muškarcu i ženi, neće obijeliti jedna dlaka a da mu Allah ne upiše jedno dobro djelo, da mu ne izbriše jedno loše djelo i da ga ne digne jedan stepen. I zato je nemoj čupati, to ti je svjetlo. Nije kao tako ovdje čovjek kada dođe, gleda se svaki dan, pogleda se, kaže, subhanak, je Allah, šta je ovo? Uf, je opet nadiru s ove strane, tamo sam mislio da neće, ali s ove strane samo objeli. Pa onda ispitivaš, a kako bi se to moglo? Može, dozvoljeno je kinati bradu, to nije problematično, i kosu. Međutim, nemoj da te boli to što bije, ti dunjaluk napusti moraš. Vječno živjeti ne možeš. Ma neka te utežu, neka te čuvaju koliko hoćeš, ti moraš jednoga dana dušu svoju ispustiti. Jer je eđel došao. Ali je čovjek obijelio u pokornosti Allaha. Wallahi, to je nimet od Allaha. Da ti Allah daje da ti bijeliš, a ti njemu pokoran. I za svaku dlaku imaš dobro djelo, imaš. Pa bi razumno čovjek prije rekao neka bijele, subhanallah. Ako je takva nagrada, neka bijele. U pokornosti gospodarova za ođe. Kod Buhari je došlo predanje od Ebu Sejd al-Hudrija, da je poslanik sa osaleme rekao, kaže, kada vjernici budu izbavljeni od džehennema, bit će zadržani na jednom prijelazu između dženneta i džehennema. Gotovo. Neće u džehennem, definitivno nećete. Ali kada budu prešli, kazat će se stanite ovdje da se međusobno riješe vaše razmjenice. Rekao si o meni, kazao si mi. U dva sata po ponoći si mi sa nepoznatog broja slao prijeteće poruke. Uradio si, kazao si, moju si imovinu zakinuo, otuđio je. Treba tu se riješiti. I tu se rješao. I tu plaćaš svojim dobrim djelima.
kaže, potom će im biti dozvoljeno da ulaze u džennet. Kad međusobne razmjerice, znači, među sobom, znači, ovaj, riješe, podmire, to nema više ničega, niko više, nikome ništa dužan nije, bit će im dozvoljeno da uđu u džennet. I ti sad uđeš u džennet. Kad si ušao u džennet, kuda dalje? Ja sam ušao u džennet, gdje je? Džennet su stepeni, kako? Šta ću? Kaže poslanik, sam ovome hadisu, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kaže, jedan od njih bolje zna svoje mjesto u džennetu nego što zna svoju kuću na dunjalu. Kad ulaziš na džennetska vrata, nećeš kazati sad ući, kazati dobro, a ja? Evo, svako vidim da je negdje, a gdje sam ja? Ne, kako znaš, možeš li ti doći na večer, ovaj, došao si ti u Bostonu na odmor. Aj, pošto ovdje nemate vi svojih kuća. Osim rijetki pojedinci možda. I došao si u Bostonu na odmor, imaš dole svoju kuću, napravio si. I prvo ti promašiš grad. Mjesto Bihaća, odješ u Bugojno. I dođeš dole i kapija jedna ti dođeš i pogrešnim ključem slučajno otključaš kapiju tu. I uđeš. I otključaš i garažu. I parkiraš auto u garažu. I uđete ti, Hanuma, i sjednete u dnevni boravak u pogrešnu kuću. Kazao bi, to je nemoguće. To se desiti ne može nikako. U džennetu je još više nemoguće da pogriješiš kuću. Znaš tačno gdje. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ I on će ih uvesti u džennet koga im je prethodno pojasnio. Tačno znaš gdje je tvoje. Ali samo se pripremi za to. Za to trebaju dobra djela. Treba čovjek znači da se pripremi i nakon toga znači dobit će nagradu kod gospodara uzvišenog i dobit će ono što ga raduje. Imam Buharija zabilježio u svome sahihu Ebu Hurere radijallahu anhu da je jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima, kaže, u džennetu je, kaže, jedan pustinjak zatražio od gospodara. U hadisima se često navodi, vidjet ćete, kada hadise spominju, jedan čovjek je zatražio od gospodara u džennetu. Pa ga je uveo u džennet. Imate neki prevode, kaže, pa će ga uvesti u džennet. Ne, ti kaže, kako je rekao poslanik, pa ga je šta? Uveo u džennet. Jer to ima svoj smisao. Spominje se da čovjek govori o tome kao da je to bilo. Iako će to tek biti na sudnjem danu. Međutim, govori to kao da je to bilo, da bi čovjek bio to ubjeđeniji. Bilo i završeno. Kaže, pa će kazati jedan čovjek u džennetu gospodaru, gospodaru moj, kaže, ja bi da orem, da sijem u džennetu. Pa mu kaže gospodar, tebarek tala, robe moj, zar ti nisam dao ono što želiš? Jeste, kaže gospodar, sve sam dobio, ali ja volim poljoprivredu, volim onda radi. Pa će mu biti dozvoljeno da sebi sije. Pa će to izrasti u trenu oka, kao brda velika. Dok posije u trenu oka, sve to izraslo. Pa će mu kazati uzvišeni gospodara za ođan, to je kaže mu sine Ademov, kaže, tvoje oči ništa ne može zasjetiti. Čak i u džennetu on bi da dore. A to je bio jedan pustinjak prisutan kod poslanika, salosaleme, pa kaže, Allaho poslanič, to mora, kaže, da je neki ensari ili kurejšija. Kaže, mi pustinjaci, mi se ne bojimo, kaže, poljoprivredom, mi samo znamo stočarstvo. A kaže, to oni vole poljoprivredu, pa vjerojatno kaže da se radi o nekom onji, pa se poslanik zvala sam nasmio, tako da su se vidjeli njegovi umnjaci. I došlo je kod imama Ahmeda u jednoj predaji koja je slaba. U njoj je Mes'udi koji je bio daif ravija, znači njegovi hadisu sporni. Da je čovjek upitao poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allahov poslanik kaže, hoće li u džennetu biti konja?
hoće li u dženetu biti konja. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako uđeš u dženet imaćeš konja od crvenog biserija, letiš sa njim po dženetu gdje želiš. Pa je drugi upitao Allahu poslanice, hoće li u dženetu biti deva, ja volim deve. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da prekine tu priču, ta pitanja, kaže, u dženetu će, kaže, imati čovjek sve što njegova duša i njegove oči požele. Dok poželiš, tu je. Jer na dunjaluku nema ništa idealno. Šta god, uzmi sitnicu kakvu hoćeš. Ručao si, žena ti posle ručka stavila kolač na stol. Taj kolač, moraš se vratiti nazad na pšenicu, na oranje. To neko posije, pa da to neko pože, pa da se to, ovaj, da dođeš do brašna, pa nakon toga dođe to neko kupi, pa donese kući, pa da to pripremi svu tu smjesu, jel tako, pa kaže, uspjelo, nije uspjelo, kako to, jel? Koliko zahtjeva truda taj jedan kolač? Koga ti pojedeš za, jel tako, kratko vrijeme? Ili čačkalica jedna? Za tu čačkalicu običnu, koju baciš, ili ne znam, papir kojim obrišeš ruke. Koliko treba truda uložiti da dođe do tog papira? U dženetu toga nema. Dok zamisliš iz tog momenta je tu u najljepšem, u dženetskom obliku, trajne vrijednosti. Pa je tu razlika između ovoga prolaznog i vječnog svijeta. Došlo u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, stanovnici dženeta će vidjeti ljude u odajama iznad sebe kao što vi vidite zvijezde. Znači imaš mjesto u dženetu. To je udaljeno kao što mi vidimo ove zvijezde, stepeni, niko ni sa kim nema nikakve veze u tom direktnom fizičkom smislu. Iako mu nije spriječeno da može da vidi koga želi od svoje braće u džennetu na način kako uzvišeni Allah želi. Pa su kazali, ashabi kažu, Allahov poslaniče, kažu, to su stepeni, ti visoki gore stepeni. To je za poslanike i vjerovjesnike. Nije to za nas. Pa je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, kaže, to je za ljude koji su vjerovali u Allaha i u njegove poslanike. Vjerovali u Allaha i u njegove poslanike. Pa nisu to, znači, samo stepeni za nekakve odabrane Allahove robove, posebne, u smislu da moraju biti, imati objavu pri sebi ili slično tome, na kakvo nadahnuće posebno, i ashabi odabrani, ne nego za ljude koji su vjerovali u Allaha i u njegove poslanike. Dobit će, znači, takve deređe. Vi znate zadnji čovjek koji će izaći iz vatre pa ući u džennet, da je čovjek koji kada uđe, da će učiniti da mu je, učinit će mu se da je džennet pun, pa će se vratiti gospodaru, kaže, pun je. Kaže, idi, kaže, pa uđi u džennet. Pa oti drugi put, kaže, pun je. Pa treći put kada se vratio, kaže, pun je gospodaru. Kaže, idi, kaže, uđi u džennet, tebi pripada u džennetu koliko je dunjaluk i toliko 10 puta. Znam za tebe neko ovdje kaže, evo ti dunum, usred ovdje Norčepinga, dunum ti, evo, u centralnoj zoni, tvoj. Tako ti morao nešto, mjesec dana koristiti nešto za regulaciju pritiska, ali tako? Ja imam dunum u centralnoj zoni. U džennetu imaš koliko dunjaluk 10 puta, sve tvoje trajno, vječno, uvijek se ljepote toga povećavaju i džennetsko. To je čovjek koji ima najniži stepen u džennetu. Kazat će mu uzvišeni Allah tom čovjeku, kaže, traži što želiš. Traži što želiš. Pa će traži, želim to, to i to. Kaže, te pripada to što stražio i kao dunjalog 10 puta toliko. Kaže, imaš li još kakvu želju? Kaže, nemam gospoda. To je što sam tražio, ništa više. Kaže, a zar ne bi, kaže, to i to? Kaže, bi gospodar.
A kaže, zar ne bi to i toga? Pa ga uzvišeni Allah podsjeća šta će tražiti od njega. Pa će tražiti, znači, i dobiti ovaj, i više od toga. Čak se navodi da će mu uzvišeni Allah mjesto svakog velikog grijeha upisati dobro djelo. A kada pređe preko sira ćuprije i kada se okrene i kada vidi svoju ženu u džennetu koju je dobio, džennetsku ženu, kada vidi s jedne strane vamo vatra iza leđa, gotovo je više, a ispred njega žena, kazat će hvala Allahu koji me spasio vatre i dao mi, kaže, ono što nije dao nikome od prvih i posljednjih. A on najniži stepen u džennetu ima, on misli sada ovako. Ja sam prešao preko sirat ćuprije. Ispred mene džennet i hurika. I ni Allahov poslanik sa osrem, ni Musa, ni Isa, ni Nuh, ali Islam, ni Ibrahim, ni Ulazmi min Rusul, ni ostali poslanici, ni šehidi, ni iskreni, ni dobri, ni pobožnjaci, ni učeni, niko nije dobio ovo što sam ja dobio. I da me vide, bi mi zavidjeli, Allahu dragi. A on čovjek koji ima najniži stepen u džennetu. Pogledajte Allahove milosti, kako nagrađuje svoje robove za djela koja čine. Iako svojim djelima ne mogu zaslužiti takve nagrade, međutim, Allahova milost je velika. Allahova milost je velika. Dobro. Imamo još nešto malo vremena. Od Allahovi lijepi imena je ime Eš-Šekur. Eš-Šekur. Onaj koji mnogo zahvaljuje. Zahvaljuje u smislu nagrade. Nagrađuje ljude velikim nagradama za mala djela koja čine. To je značenje ime šta? Eš-Šekur. Znači, uradiš malo djelo, dobiješ veliku nagradu. Uzvišeni Allah kaže لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. Da ih on prema onome što su radili nagradi i još da im iz obilja svoga da, on mnogo prašta i zahvala. Da i nagradi svoga onome što su radili. On mogo prašta i zahvalan je. Što uzvišeni Allah nije rekao ovdje? On je milostiv. Zahvalan je, znači da nagrađuje. On je milostiv. Jer ovdje se radi o čemu? O nagradi. Pa je bilo preče spomenuti Allahu milost nego šta? Nego oprost. Ne, zahvala je nagrada. Ovdje govorimo prvo, Allah je taj koji mnogo prašta. Innehu gafurun šekur. Gafur je onaj koji mnogo prašta. A šekur je onaj koji je zahvalan, koji nagrađuje za mala djela. Zašto je rečeno ovdje gafur, oprost? Zato što čovjek koje god djelo da čini, ono mora biti krnjavo. Ti je kao čovjek, šta god da uradiš od djela, namaz, post, zekat, hadž, dobročinstvo, nešto uradiš u davi, bilo šta, to djelo s jednog aspekta gledanja mora biti krnjavo zato što ga radi krnjav. Je li tako? Zato što ga radi neko ko nije savršen, nije idealan, nije potpun. A to je Benu Adem. Jer Benu Adem je, znači, problematičan. Krnjav je kad ima vjeru pri sebi. A kad nema vjere, onda se ponekad ne može opisati. Pogledajte šta danas ljudi rade na dunjaluku. Pa čovjek što radi, to je krnjavo. Pa ti uzvišeni Allah tu krnjavost oprosti, i tako da imaš cijelo djelo koje si radio, primiti ga kao takvog i nagraditi za njega najboljom nagradom. Zato je rečeno gafurun šakur. Onaj koji ti oprosti tvoju krnjavost, potom te nagradi najboljom nagradom za djelo krnjavo ili potpuno. Za krnjavo u početku, na kraju bi potpuno. Onda je potpuno. Potpuno kada je nagrada, jer ti ga uzvišeni, ovdje se kaže gafur, prvo ti oprosti, pa te onda šta?
Jer ako te nagradi prije što ti oprosti, nagradio te za ono što vrijedi. Ono krnjavo nećeš imati nagradu. Ne, ovdje ti je oproštena krnjavost pa si nagrađen šta? Za cijelo, za potpuno. E, takav je Kur'an. Takve su Allahove riječi. Svaka riječ na svome mjestu i samo zamijeni riječ. Zamijeni ovdje mjesto gafurun šakur, stavi šakurun gafur. Nije to više ta originalnost koju Allah htio. Ono ima značenje u jednom smislu takvo, međutim originalnost nije gotovo. Došlo u hadisku imama Buharije. A, putem imama Leuzaija. Amr ibn Abdurrahmana, poznatog učinjaka Šama, fakiha. Da je prenosio od Hasana ibn Atije. A ovaj prenosio od Ebu Kepšeta je Selulija, a on od Abdullaha ibn Amra ibn Lasa radijallahu anhuma. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao 40 dobrih dijela. 40 dobrih dijela. Najvrijednije od tih dobrih dijela jeste da neko nekome pozajmi kozu. Da je ovaj muze, da je koristi ili da mu je pokloni. Kaže, neće čovjek raditi jedno od tih dobrih dijela vjerujući obećanu nagradu i želeći nagradu kod uzvišenog Allaha, kaže, a da neće ući u džennet. A najbolje djelo je šta? Da nekome daš kozu. Kaže Hasan ibn Atije, ovaj tabin, zato sam vam spomenuo lanac prenosilaca. Kaže Hasan ibn Atije, kaže, pa smo nabrajali koja bi to djela mogla biti manja od toga da neko nekome pozajmi kozu. Ha. Koja bi to djela mogla biti manja? Pa smo, kaže, nabrajali uklanjanje nešto s puta, što smeta, da kažeš onome ko kihne, pa kaže, alhamdulillah, kaže, da mu kažeš, jerhamukella. Kaže, nismo mogli nabrojati 15 dijela. Znači, ima drugih dijela puno koja ti činiš, jer je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije precizirao i definisao koja su to dijela. Ali ima puno dobrih dijela koja ti činiš i ne znaš za njihovu vrijednost, a to su dijela koja te vode u džennet. A najvrijednije od tih 40 je da nekome pozajmiš kozu. Koju mu uze. Šta mislite onda vraćao nešto više od toga da čovjek izbavi čovjeka, spasi ga ovaj smrti koja mu je prijetila Allahom dozvoljenom voljom ili i pomogne na bilo koji drugi način, pomogne zajednicu muslimana, odgoji svoje dijete u islamu, nečemu, kakva koza. Danas dovedi čovjeku kozu da mu je daš hedije. Ovaj, koliko će ljudi primiti takvu hediju? Međutim, čini čovjek djela koja je puno manja od tih i dobije, znači, nagradu, je li tako, džennet. Došao od iskoga, bilježi imam hakem sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Amra ibn Asa radijallahu anhu, drugi hadis od njega isto kao i prethodni, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, u džennetu imaju odaje, njihova spoljašnost se vidi iz unutrašnjosti, unutrašnjosti iz spoljašnjosti. Pa je rekao Ebu Malik Rešari radijallahu anhu, kaže Allahu poslanici, kome su namijenjene te odaje? Kaže, limen etabel kelam wa atame ta'am wa salla wa nasu nijam. Kaže, onaj ko bude lijepo govorio, lijepo pričao sa ljudima, lijepo se ophodio prema ljudima. I ko bude druge hranio hranu. I kaže, ko bude klanjao dok ljudi budu spavali. Za tako mala djela dobija čovjek takve nagrade. Ovako velike nagrade. E to je značenje eš-šakur. Značenje eš-šakur. Pa je čovjeku, draga moje braće i poštovane sestre, primarna zadaća i obaveza da vodi računa o svojim djelima. Šta radi? Koliko je pokoran svome gospodaru? Koliko mu je nepokoran? Pa kada primijeti grešku u svojoj nepokornosti, znači u svojim djelima, da to popravi. Jer djela su ta koja idu s tobom. Ona su ti prijatelji u kaburu, ona su s tobom preko sirata,
Shodno svojim dijelima bit će ti stanje u kaboru. Shodno tvojim dijelima prelazit ćeš preko čega? Preko sirata. Shodno tvojim dijelima bit će tvoje mjesto u džennetu. Nigdje te tvoja dijela ne ostavljaju više. A porodica te ostavi. Sve te ostavi, okre na sudnjem danu, neće sin da te vidi, ni žena, ni majka. Niko nikog ne zna, niko nikoga ne zanima. Samo tvoja dijela su ti garant. Pa ako čovjek neće voditi računa o tom garantu osnovnom, o čemu će onda voditi računa? Onim stvoritelja te barek tala da nas uputi na ono što je najispravnije. Allah te ala nema salam rahman nema muhammed. Ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah.